Predstavnici kompanije Blicnet, društva sa ograničenom odgovornošću za telekomunikacije, danas su u gradu na Vrbasu obavili prezentaciju novih mobilnih telefona iPhone 6 i iPhone 6 Plus, koji svi zainteresovani mogu da kupe u ovoj kompaniji. Na ovaj način su u Blicnetu ispunili ranije dato obećanje kako će do kraja tekuće godine svojim korisnicima, ali i drugim licima, omogućiti da kupe ove najsavremenije telefone. Kako sam najavio tad kad smo uveli iPhone na bosansko tržište, da će biti Bosna od sada na tom svjetskom zemljevidu ili mapi, kako god kažemo, uz ramu uz rame svim velikim kompanijama, tako se i desilo. Znate da je prije malo više od mjesec dana bila svjetska premijera tog telefona, tako da od 31. oktobra je taj telefon i na bosanskom tržištu. Na današnjoj prezentaciji novih iPhone telefona direktor kompanije Blicnet je istakao kako za ove telefone vlada velika zainteresovanost u Republici Srpskoj i BiH. Interesovanje je izuzetno veliko, vjerovatno i vidite da gdje god prolazite, teško prođete da ne vidite neki iPhone u nekoj ruci, znači interesovanje je izuzetno veliko za te telefone. U sklopu prezentacije organizovana je i nagradna igra, a glavnu nagradu iPhone telefon 6 dobio je Goran Lukić, direktor preduzeća Zoki Komerc iz Banja Luke.